Lista akademik Momer Zukorlić, Samo pravo, Stranka pravde i pomirenja, Demokratska partija Makedonaca predstavila je svoj program za pokrajinske izbore na radioteleviziji Vojvodine. Ispred liste, kandidat za narodnog poslanika dr. Rejhan Kurtović istakao je da je ovo jedinstvena i autentična koalicija manjinskih stranaka, koju je, pored Demokratske partije Makedonaca, prepoznao ogroman broj udruženja i pokreta koji se bave zaštitom i afirmacijom manjinskih prava u našoj državi. U tom kontekstu želimo da pokažemo i našoj državi i našim sunarodnicima, ali i narodima, većinskom narodu, da kao manjinski narodi imamo kapaciteta da se uključimo u glavne državne tokove, odnosno u vršenje vlasti na republičkom nivou i naravno na pokrajinskom nivou kada govorimo sa aspekta izbora za autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Naša koalicija ima određene specifičnosti i kao koalicija mi pred građane izlazimo sa konkretnim programom koji je univerzalnog karaktera i koji se vezuje za sve građane Republike Srbije. Ovoj koaliciji na prvom mjestu je čovjek, dodaje dr. Kurtović, bez obzira na vjersku, nacionalnu ili bilo koju drugu pripadnost. Tim povodom osvrnuo se na pitanja decentralizacije, siromaštva, korupcije i kriminala, zaštiti kulturnog i historijskog nasljeđa i njegovog turističkog potencijala, te je bilo riječi o razvoju infrastrukture u zapostavljenim mjestima, kao i o boljim uvjetima za sve one koji se bave poljoprivredom. Bez pravde nema prosperiteta društva, na nepravdi se ne može zasnivati društvo u svim nivoima, a i znate da bi došlo do pomirenja mora se uspostaviti pravda. Integracija svih nacionalnih zajednica pod hitno je potrebna jer smo nerijetko svjedoci, podsjeća dr. Kurtović, da mnogi od njih žive u nehumanim uslovima za život, a tu su pored nas i mi često okrećemo glavu od tog problema. Nećemo odustati od integracije svih nacionalnih zajednica koje žive u Republici Srbiji. Da li neko to hteo ili ne? Mi moramo znati da na teritoriji Republike Srbije živi oko 30% stanovništva koji pripadaju ne srpskom stanovništvu, odnosno koji su pripadnici različitih nacionalnih zajednica. Romi su naši komšije, Aškalije su naše komšije, Egipćani su naše komšije. Ti ljudi često žive u nehumanim uslovima, na rubu egzistencije. Mi želimo da se ti ljudi integrišu u društvene i državne tokove. Želimo da se njihova deca obrazuju. Želimo da žive na istom nivou na kakvom nivou živimo mi. Želimo da sa ponosom kažemo i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Čačku, i u Nišu, i u Leskovcu, ja sam Bošnjak, ja sam musliman, ja sam Makedonac, ja sam Rumun, ja sam Mađar i tako dalje. Želimo da stvaramo jednu svoju zajedničku kuću koja će biti kuća blagostanja, kuća dijaloga, kuća mira i kuća međusobne saradnje. Borit ćemo se za dostojanstvo svakog čovjeka, borit ćemo se da Srbija bude pravedna i slobodna država.